Usluge koje je Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj pruža pacijentima na terenu bit će u budućem mnogo bolje, brže i efikasnije, jer je opština Stara Pazova donirala 5 novih vozila ovoj zdravstvenoj ustanovi, odnosno 2 saniteta i 3 putnička vozila. Ključeve je predstavnicima doma zdravlja uručio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Saniteti svesti koliko su bitni, oni su na putu non stop i koliko mnogo kilometara prelaze i nekad od ispravnosti tih vozila zavise životi građana. Putnička vozila posebno su jako značajne zato što do njih dolaze ekipe lekara i sestara do onih građana koji ne mogu da dođu do doma zdravlja. Tako da sve zajedno kad se to sagleda, to je jedan zaista veliki doprinos i zaista smo ponosni da u stvari možemo toliko da pomognemo domu zdravlja. U posljednje 2 godine zajedno sa ovom donacijom Domu zdravlja poklonjeno je 11 vozila, a iz budžeta opštine je za tu namenu izdvojeno blizu 40 miliona dinara. Novija i bolje opremljena vozila znači i brži izlazak na teren, što onda podrazumeva i bržu i efikasniju intervenciju zdravstvenih radnika baš na licu mesta. 3 putnička automobila i 2 saniteta za potrebe transportne službe, hitne pomoći i službe dijalize. A što se tiče putničkih vozila za potrebe patronažne službe i službe kućnog lečenja. Prezadovoljni smo saradnjom, zaista na svaki problem na koji smo mi naišli, mi se obratimo opštini i zaista uvijek su nam izlazili u susret. Iako lokalna samouprava nije osnivač zdravstvene ustanove, prepoznaje potrebu ulaganja u zdravstvo koje predstavlja jedan od prioriteta opštine Stara Pazova. Prvi čovjek opštine je ovom prilikom najavio i projekat rekonstrukcije doma zdravlja u Novoj Pazovi, kao i centralnog doma zdravlja u Staroj Pazovi, ali i obećao nastavak saradnje u budućnosti.